Dramisput 6. 30. januar. Danas pravimo rutu od Peruca do Rastišta i nazad. Dužina rute negdje oko 17 do 18 km. Vreme je hladno. Oko -1 stepen. Hodamo asfaltom, evo, Dragica se kliza. Očekujemo da ćemo ovu rutu preći za nekih 3 sata. Boga mi teško se hoda po zaleđenom asfaltu. Toliko za ovo uključenje.